Projekat izgradnje nove zgrade hitne medicinske pomoći u Pirotu je završen. Vrednost ove investicije je oko 120 miliona dinara. Prvu fazu rekonstrukcije opšte bolnice Pirot finansira grad uz pomoć Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Rekonstrukcijom opšte bolnice Pirot i izgradnjom nove zgrade hitne medicinske pomoći poboljšaće se nivo zdravstvene zaštite, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. U planu je još mnogo investicija. Ja bih prvo istakao rekonstrukciju i dogradnju doma vojske, znači taj projekat je završen, on vredi 2,5 miliona eura, imamo građevinsku dozvolu i nemamo nikakvih smetnji da počnemo sa rekonstrukcijom kada naravno nađemo novac. Uređenje srednjevekovne tvrđave, sve pet kule sa multimedijalnim sadržajima, to košta nekih 24 miliona dinara, mi smo već raspisali javnu nabavku na 8,1 milion dinara gde ćemo urediti dve kule po projektu. Imamo pored tvrđave parking prostor, onaj preko puta benzinske stanice Lukoil, gde ćemo urediti taj prostor. Taj projekat košta nekih 12 miliona dinara. Imamo rekonstrukciju Bele Mačke, jedan jedinstven objekat koji na tri pod objekta imat ćemo muzej čilimarstva. Radi se i urbanistički projekat za izgradnju doma za starije koji će biti na lokaciji ispred naselja Prčevac. Čeka se i saglasnost Direkcije za imovinu za izmeštanje autobuske stanice na novu lokaciju. Pored toga, najveća kapitalna investicija jeste kompleks kupališnih bazena koji će krenuti ove godine i nadamo se nesmetanim radovima i tu. Naravno, govorili smo o maloj sceni, o jednom omladinskom parku koji će zajedno sa omladinskim stadionom da oko gimnazije čini jedan jedinstveni kompleks. Tu je pre svega kulturna infrastruktura, imat ćemo jednu binu, imat ćemo uređen prostor gde će mladi ljudi pre svega imati novi park u kome će moći da borave, ali i svi nosioci kulturnih sadržaja. I naravno, ono što zaista potenciram, a to je da je Pirot dovoljno veliki grad da ima svoj sajamski prostor, da sve naše sajamske aktivnosti, i one turističke i one privredne, imaju jedinstveno mesto gde ćemo moći da posebno upravljamo tim prostorom, da on bude i komercijalnog karaktera, ali pre svega da rasteretimo sportsku dvoranu OK. Sve ove investicije trebalo bi da budu završene u naredne 4 godine, rekao je za televiziju Pirot zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić.